Pa igrali smo moderni rukomet, brži rukomet od domaćina. Domaćin je, iskoristili smo sporost 2-3 igrača domaće ekipe i imamo dva brza krilna igrača i srednjeg igrača koji su dominirali, vukli kontranapad i dobili smo utakmicu zahvaljujući kontranapadu. Naše ambicije su da uđemo u viši rang takmičenja. Uigranio smo ekipa od domaćina, taktički smo bili spremni od njih i za razliku od domaćina mi smo imali kontranapad koji je rezultirao ovakvim rezultatom.